Dobroveče, dragi ljudi! Prvo, da vam poželim srećno poskupljenje Infostana, srećno poskupljenje pretplate. Danas je jedan specifičan dan. 30. godišnjica, kako kažu, rušenja Berlinskog zida. Tog simbola gozene zavese i izolovanosti ljudi. Ja međutim mislim da je pogrešno reći da je on srušen, pre će biti da je prenešen. Došao je ovde kod nas i sada se mi borimo da srušimo taj Berlinski zid, da konačno možemo da počnemo da živimo slobodno. Problemi sa doktoratima potresaju ne samo ovaj univerzitet, nego i ovu zemlju i različite diplome. Mi imamo ministre sa, u najboljem slučaju, veoma sumnjivim diplomama i doktoratima. Imamo plagijatore na mestu ministra finansija i ministra unutrašnjih poslova. Skoro se ispostavilo da je i Dragoljub Simonović ima plagiranu diplomu, upisao fakultet 2015-2016 i diplomirao 2016. Obraz i čast univerziteta u Beogradu moraju biti sačuvani. Sada će vam se obratiti doktor Vladan Čokić, naučni savjetnik na Univerzitetu u Beogradu i član koordinacionog odbora Mreže akademske solidarnosti i angažovanosti, odnosno MASE. Hvala svima na najavi, hvala organizatorima 1 od 5 miliona na pozivu i hvala im na istrajnosti u ovoj borbi za normalan život u Srbiji. MASA je mreža akademske solidarnosti i angažovanosti u pokušaju da se spreči pritisak režima na univerzitet u Srbiji, da se spreči pritisak na akademske građane koji svojim angažovanjem mogu da ukažu na kritiku, a da ih ucenama i raznim drugim sredstvima ne vrše i ne osporavaju tim svojim željama. NASA je, kako bih rekao, pokušala da to ujedini, do sada imamo preko 300 potpisnika, znači akademskih građana, profesore, naučnih savjetnika i tako dalje, koji učestvuju i pokazali su želju da ukažu da li ministarstvu, da li univerzitetu, na razne nepravilnosti koje se susrećemo. Inače, naučna zajednica u Srbiji poslednji projektni period imala je raspisan 2011. godine, koji je trajao do 2015. Znači, naučna zajednica u Srbiji koja ima 20.000 članova, oko 20.000 članova, od 2015. godine nema raspisan nacionalni projekat u Srbiji. Iz godine u godinu dolaze prazna obećanja i čak smo imali 2017. godine, kad su bili izbori, raspisani isti tip nacionalni projekti pre izbora, a onda ukinuti u toku samog trajanja posle izbora. Znači, bili su za dnevno političku potrebu. Ono sa čime se dalje susrećemo, znači, to je jednostavno narušavanje vrednosti, akademske vrednosti univerziteta. Dolaze, znači, lažni plagijati, u stvari plagijati, lažni doktorati, dolaze, znači, potpuno
više malo plagijat. Znači, ljudi, nemojte više da srozavate ugled univerziteta u Beogradu. Nemojte da kupujete, da vršite pritiske. Čude se zašto je Beogradski univerzitet spao na Šengenskoj listi. Pa kako kad nemamo 2015. godine nacionalni projekat? Od čega očekujete da se štampa ovde? Sa kojim novcem? Znači, dovedete jednog naučnika, date mu jedan laptop i vi populacite.
Hrabri ljudi, sada ću vam samo skrenuti pažnju da možete da potpišete peticiju za Aleksandra Obradovića. Da vas podsjetim da je jedan čovjek u kućnom pritvoru jer je bio uzbunjivač. Da je svuda provučen po tabloidima. Da je napadan po tabloidima. Mi također dajemo podršku i Draganu Bjelogrliću. I upravo svim tim tabloidima, ćemo uputiti istu poruku koju je uputio i Dragan Bjelogrlić. Ako mislite, svi vi koji to radite iz tabloida, ako mislite da to možete tek tako da radite, pa malo ste se zajebali. Ovo možda jeste i vaša zemlja, ali je malo i naša zemlja.